Ovaj ajet je dokaz da uzvišeni Allah stvara uputu i zabludu. Jer je ona taj koji šta zapečati ljudima srca, pa nemaju znači upute. Suprotno Mu'tezila, koji kažu ne, čovjek to sve s sobom radi. Kada je jedan čovjek došao pustinjak, onako po prirodi, to mi je naš dedo, gore sa planine, sa Vlašića koji radi, sije, ore, priroda, fitra čovjekova, došao i zavezao devu napolje, ostavio devu, ušao da klanja u džamiju, izišao napolje, nema deve, ukrao neku devu. Pa se vratio u džamiju, vidi šejha tamo, šejh stoji, sjedi sa turbanom, šejh kaže, da Allah bude na pomoći, kaže, ja sam putnik, prolaznik ovdje, kaže, neko mi devu ukrade. A šejh dignu ruke, Mu'tezili, dignu, kaže, Allahu dragi, kaže, ti nisi htio da deva bude ukradena, pa je ukradena. Jer one Allahu ne pripisuju šta? Nešto što je ružno, on to izbjegavaju to, Allahu pripišu da je Allah to odredio i da je to tako od Allaha. Kažu, ti si, kaže, nisi htio, kaže, da deva bude ukradena, pa je ukradena, kaže, stani, kaže, zaustavi. Ne treba mi, kaže, tvoje dova. Što kaže? Pa kaže, Allah nije htio da, kaže, gospodar koga doviš, on nije htio da deva bude ukradena, pa je ukradena. Možda sad bude htio da bude vraćena, pa neće biti vraćena. Nemoj, kaže, ne treba mi tvoje dova, Allah te ne radio i navradio. Kada je došao Ebu Ishaq, Israini, od velikih učenjaka šafijske pravne škole, od ovih usulija, vezani za znači, islamsku jurisprudenciju i islamsku metodologiju, kaže, ušao i došao kod njih. Kaže, kada je njega vidio, kaže o njemu, Subhanalladhi tanazzala anil fahša, kaže, neka je slavljen onaj koji je čisto družniji dijela. On šalje poruku, samo ovi ne razumiju što sjede. Ebu Ishaq od nas konto šta on hoće. Kaže mu Ebu Ishaq, Subhanalladhi la yakunu fi mulkihi ila ma yasha. Kaže, neka je slavljen onaj u čijoj vlasti neće biti osim ono što on hoće. To je odgovor njemu. A ovaj se nije mogao strpiti, pa kaže, a jarda bi isjanihi, kaže, jel Allah zadovoljan da mu neko kaže bude nepokoran? Allah to hoće? Kaže mu ovaj, efe ju'sa kasren, efe ju'sa kahren, kaže, a hoće li, kaže, biti Allahu neko nepokoran mimo njegove volje? Može li neko Allahu biti nepokoran mimo Allahove volje? Pa je ušutao.